Na 19. kantonalnom takmičenju i saobraćajno-tehničke kulture učešće je uzelo 53 takmičara iz 25 osnovnih škola sa područja Tuzlanskog kantona. Takmičenje, čiji je domaćin bila osnovna škola Grivice, uz podršku općine Banovići, organizovali su automoto klubovi Tuzla i Banovići. Na opštinskom takmičenju među našim školama bilo izuzetno dobrih kandidata koji su imali znanje, pravo, gdje su pokazali izuzetne rezultate i nalaze se sad na kantonalnom takmičenju. Takmičenje je imalo teorijski dio poznavanje saobraćajnih propisa i praktični dio vožnju bicikla sa preprekama. Pa svrha ovog takmičenja je saobraćajno obrazovanje mladih, u stvari ona saobraćajna preventiva, odnosno onaj dio u kojem mi nastojimo da mlade iniciramo da se zabave sa saobraćajnom kulturom, ako već odrasli se time ne bave. 10 najuspješnijih takmičara, 5 dječaka i 5 djevojčica, izborilo je učešće na državnom prvenstvu, koje će za 2 sedmice biti održano u Bihaću.